Odlukom stručnog kolegijuma Doma zdravlja Pirot od naredne subote ambulanta Tijabara ponovo postaje COVID ambulanta. Ovakva odluka usledila je zbog smanjenja broja potencijalnih COVID pacijenata i povećanja broja ne-COVID pacijenata koji traže pomoć lekara, izjavio je za televiziju Pirot direktor ove zdravstvene ustanove dr. Radovan Ilić. Tako da ćemo već za ovaj vikend COVID ambulantu opet seliti u onaj manji objekat gde je i ranije bila, to je ambulanta u Tijabari. A ambulantu Pazar sa svojim ukupnim kapacitetima ćemo staviti na raspolaganje non-COVID pacijentima zajedno sa ovim ostalim ambulantama koje rade u normalnom režimu. Tu mislim na ambulantu Tigar i na ambulantu pri opštoj bolnici, odnosno medicini rada. U krajnjem slučaju i sama ova ambulanta u Pazaru sa svojim prostornim kapacitetima daje nam i dodatnu mogućnost, ukoliko se pojave veće potrebe za vakcinacijom, da u njoj možemo da organizujemo više od jednog vakcinalnog punkta. Sve ostale službe Doma zdravlja rade po ustaljenom režimu uz puno poštovanje svih preventivnih mera. Ilić napominje da je pritisak na ovu zdravstvenu ustanovu veliki zbog masovne vakcinacije stanovništva od COVID-19. Podsjeća da je organizator vakcinacije država, odnosno Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, preko svojih lokalnih jedinica, a domovi zdravlja su realizatori posla. Naime, mi pola dana unapred dobijamo tek podatke o tome koliki će broj pacijenata, odnosno građana, sutradan biti vakcinisano. To je za planiranje i angažovanje potrebnog broja timova nedovoljno vremena, jer pripravnost i dežurstvo se uvodi samo za pružanje hitnih medicinskih usluga. Ovo su planirane medicinske usluge koje bi trebalo, čini mi se, malo lagodnije da se sprovode. Mi smo do sada kao Dom zdravlja sa svojih 12 vakcinalnih ekipa uspevali da pokrijemo sve ove zahteve koji su dolazili od naših građana, odnosno pokrivali sve ono što je preko Beograda zakazivano. I ostali vakcinalni punktovi Doma zdravlja su aktivni, ali za vakcinaciju zdravstvenih radnika. Na današnji dan se vrši dodatna vakcinacija Pfizerovom vakcinom zaposlenih u pirotskim zdravstvenim ustanovama, to je u ambulanti bolnica, tu pri medicini rada. Ta vakcinacija treba da se nastavi u narednih nekoliko dana, kako bismo već tamo od sredine naredne nedelje mi ušli i u početak već revakcinacije, odnosno davanja druge doze Pfizerove vakcine kod onih zdravstvenih radnika koji su u prvoj onoj fazi primili vakcinu protiv COVID-19. Prošlog vikenda organizovana je vakcinacija medicinskih radnika koji su želeli da prime Sinopharm vakcinu. Kaže Ilić i dodaje da je veliki broj zdravstvenih radnika izrazio želju da se vakciniše ruskom vakcinom. Prvi krug vakcinacije ovom vakcinom još nije počeo.